Tek nakon što su mediji objavili zločinačku prošlost Envera Zornića, direktora javnog preduzeća Toplane Sarajevo, kadra SDP-a, kantonalna vlada pokrenula je proceduru njegove smjene. Pojedini pravnici, međutim, tvrde da nema formalne prepreke da presuđeni zločinac obavlja javnu funkciju jer nije osuđen za ratni zločin, već za ubistva. Zornić negira učešće u ubistvima. Prema dostupnim podacima u sarajevskim naseljima Hrasno, Hrasno Brdo, Dolac Malca ubijeno je i mučeno na desetine Srba, a njihova imovina opljačkana i spaljena. U ratu zločinac, u miru direktor, makar na kratko. Tako izgleda razvojni put ratnog komandanta takozvane armije Republike BiH u sarajevskom naselju Hrasno, Envera Zornića, presuđene za učešće i prikrivanje ubistava većeg broja Srba i Josipa Gogala, tadašnjeg člana HDZ-a BiH, koji je stao u zaštitu komšije Srbina Jovana Popovića. Josip Gogalo bio je direktor Republičke uprave za prihod i budžet. Ubijen je samo zato što je pokušao da spasi komšiju Jovana Popovića. Ta činjenica Zorniću, ali i bošnjačkom političkom rukovodstvu, očito nije predstavljala prepreku, te je nagrađen direktorskom pozicijom u javnom preduzeću. Upravo je Enver Zornić nabavio kanister sa 3 litra benzina i naredio potčinjenima da zapale tijela Josipa Gogala i Jovana Popovića da bi prikrio tragove zločina. Ja sam bio predsjednik sudskog vijeća koje ga je oglasilo krivnje da još neke pripadnike. Oglasili smo i krivnje sudu na zatvorske kazne. Shodno optužnice, što je isto tad suđeni za krivična djela ubijstva i druga. Nije bila kvalifikacija ratni zločin. Tačno je da su tu dešavalo se, šta se dešavalo, da su stradali ljudi. Grupa vojnika takozvane armije Republike BiH, među kojima su i braća Enver i Rifat Zornić, osuđeni su na simbolične kazne za ubistvo Nebojše Markovića, Sretena Ninkovića, Dobrile Subotić i Jagode Janković, koja je bila silovana. Braća Zornić, porijeklom iz Raške oblasti, u rodbinskoj su vezi sa Seferom Halilovićem, što im je prema tvrdnji ratnog šefa SDB-a Munira Alibabića omogućilo zaštitu. Informisan sam da ima još Zornićevih žrtava. Njihova tijela su spaljena, braća Zornić upletena su i u nestanak Nenada Vidovića, direktora Jugokomerca u Sarajevu. Optuženi su i za krađu zlata iz tog objekta. Bilo je glasina da je Halilović povezan sa tim. Zbog katastrofalnog propusta u kandidovanju ratnog zločinca na direktorsku poziciju, kompletna kadrovska komisija kantonalnog odbora SDP-a podnijela je ostavku. Istovremeno kantonalna vlada dala je nalog nadzornom odboru sarajevskih toplana da smijeni Envera Zornića. Ipak, loša poruka je već poslana. Zločin nad Srbima u ratu nagrađuje se u miru.